Ja vas molim, svi vi koji studirate bilo šta, nijetite, imajte nijet, imajte namjer da od vas ljudi koristi, imaju svi ljudi od vas koristi da imaju. Onda će vam Allah otvarati. Ako studiraš historiju, pomozi nam da razumijemo historiju kakva jesta. Nekako se meni čini. Ako studiraš političke nauke, uđi u politiku, ali budi čist. Nemoj da zvoli da te radi stana, radi luksuznog auta kupe političke stranke. Ako studiraš elektrotehniku, budi dobar inženjer koji će nam uređivati stvari. Ako studiraš saobraćajni fakultet, pomozi nam da za 10-15 minuta dođemo sa Iliđe do baš čaši. Pa da nemamo interesa nikakvog da idem auto. Zašto? Sjednem na tramvaj za 12 minuta ja na čaši. Ako studiraš medicinu, budi ljekar koji neće uzijeti mito. Pa će u tebe gledat kao nekoga ko širi vrijednosti. Koji ima i na dunjaluku, i poštovanje, i na faku, i sve. A na ahiretu kod gospodara nagrad. Ako studiraš farmaciju, kad ti uđe nana ili dedo, ili baka, ili deda, pa ti znaš da imaju dva lijeka, jedan je 3 marke, jedan 13, bogat i dragog, nemoj mu davati onaj 13, njegova penzija je malo. Šta vrijedi? Šta ti vrijedi sva tvoja škola? Šta ti vrijedi sva tvoja škola? A tome te uči Ebu Bekr.